Sama činjenica da je osnova 1947. godine dovoljno govori o tradiciji i bogatstvu koje nosi fudbalski klub Krušik, a namjeru da sve igrače, trenere, sportske radnike i brojne anegdote spoje u jednu cjelinu, djelu je sproveo autor knjige koja će sigurno krasiti police ljubitelja fudbala Milorad Đermanović. Legendarni golman je, kako kaže, bio svjestan težine zadatka sa kojim se susreo, ali aplauzi i pohvale prisutnih u hotelu Grand dovoljno govori o tome koliko je uspio. Svjestan da je možda nešto i propustio, mišljenje je da zlatne godine ovog kolektiva ne smeju biti zaboravljene. Fudbalski klub Krušik na neki način je bio radnički sportski klub u fabrici Krušik. Po direktivi tadašnje fudbalske organizacije i komiteta i ono, Krušik je dobio dopis da formira sportsku sekciju. Ta sportska sekcija je formirana i bilo je 9 disciplina. Ping pong, odbojka, košarka, čak smo imali i boksački klub koji je bio veoma moćan. Imali smo rukometaše u velikom rukometu koji su igrali prvu saveznu ligu. Imali smo igrače iz tog tima koji su igrali za reprezentaciju Jugoslavije ondašnje. Tako da fudbalski klub Krušik ima veoma, veoma dugu tradiciju. U tom fudbalskom klubu Krušik mnogo i mnogo igrača je igralo u juvišim rangovima, čak i u saveznim rangovima. I svi ti momci, gdje god su bili, služili su za primjer kako se treba boriti, ponašati i vladati. Tako da se ja ponosim sa tim ljudima, pogotovo sa mojim kolegama golmanima, koji se i danas dane upominju kao dobri ljudi, kao dobri golmani. Knjiga se sastoji iz tri cjeline, jedna se odnosi na biografiju, drugoj se nalaze članci iz novina koji svedoče o najznačajnijim rezultatima, a treću čine brojne zajedničke fotografije igrača ovog uzornog kolektiva. Bitan segment funkcionisanja kluba od početka bio je rad sa mlađim selekcijama. Da li vi vjerujete da je fudbalski klub Krušik imao najbolju omladinsku školu? Tu je bila učestvovala Zvezda, Beogradski radnički, OFK Beograd i tako dalje. Krušik je bio tad prvi u Jugoslaviji, ne u Srbiji. Tako da je to bio vrhunac, ali je ta omladinska škola radila veoma dobro, kvalitetno, sa planom, programom. I to se ponavlja i do današnjih dana. Evo i sada fudbalski klub Krušik ima veoma dobru školu tih mlađih kategorija, gdje se trenira, gdje se oni takmiče. Čak ta generacija, vi se dobro upoznati, od Petlića do prvog tima, ta selekcija koja je prošla, ušla je u Srpsku ligu. E sada, što naše Valjevo nije imalo sluha, pa da tu ekipu forsira, da financijski opština pomogne, mi bi do sada imali verovatno najmanje 2-3 godine klub u višem rangu takmičenja. Zainteresovani čitaoci već se pitaju da li je sa petom knjigom golman zaokružio priču vezanu za istoriju ovog sporta u našem gradu, bez želje da se preda najavljuje novi poduhvat koji bi mogao izazvati pažnju onih koji decenijama unazad posjećuju stadione i halu sportova. A moja jedna velika želja je, posle Valjevo imalo mnogo, mnogo legendi, ljudi koji su postali poznati širom ne samo Srbije, Jugoslavije, Evrope, nego i sveta. Razmišljam o tome, već imam prikupljeno dosta podataka i sada se bavim da vidim, pravim prvo selekciju kao svugdje, da vidimo i da napišem fudbal o legendama valjevskog fudbala. Međutim, ta knjiga neće obuhvatiti samo fudbal, nego ću gledati tu da obuhvatimo i rukomet, bokserski klub i tako dalje i tako dalje. Na promociji su pored autora govorili oni čija se biografija našla u knjizi, kao što su Milovan Plavšić Šeki, Radovan Tezić i Zoran Pantelić, a brojni gosti su se odlučili za kupovinu više knjiga kako bi ispunili želju prijateljima koji zbog zdravstvenih, ali i ostalih razloga nisu mogli da prisustvuju. Jedna sa posebnom posvetom završit će na Floridi.